U ovom predavanju ćemo se i dalje baviti eksponencijalnim jednačinama, ali sad nešto složenijim primjerima eksponencijalne jednačine, koje vidjet ćemo posle različitih metoda se svode na one eksponencijalne jednačine i njihov oblik kao što smo navikli. Evo prvog primjera i to je primjer sa prijemnog ispita na FON-u 2013. godine koji kaže odredi skup realnih rešenja jednačine 4 na x minus 7 puta 2 na x minus 3 kroz 2 jednako 2 na minus x. Ideja je negde slična kao u prethodnim jednačinama eksponencijalnim koje smo rešavali u prethodnom predavanju. U ovom slučaju nameće nam se ideja da se probamo da napišemo pomoću stepena sa istom osnovom i to je moguće, znači pošto imamo četvorku i dvojku, da se napišemo pomoću stepena sa osnovom 2. Znači šta radimo? Umesto 4 na x pišemo 2 na kvadrat pa na x, to će biti odmah možemo da napišemo 2 na 2x. Minus 7 puta, sad ovaj stepen da malo razložimo, to je 2 na x minus 3 kroz 2. Znamo da razlamačka crta znači deljenje, odnosno ovde imamo onda u tom slučaju x polovina minus 3 polovina, pa ovaj stepen možemo da razdvojimo na kao količnik 2 stepena, pa smo to napisali 7 puta 2 na x polovina kroz 2 na 3 polovine. Prebacili ovo 2 na minus x na levu stranu, znači minus 2 na minus x jednako 0. Ajmo dalje sad da vidimo šta možemo da uradimo. Ovo 2 na 2x smo prepisali, ovo 7 puta, sad ovo 2 na x polovine je u stvari 2 na 1 polovinu pa na x, ako hoćemo drugačije da napišemo, a 2 na 3 polovine je 2 na 1 polovinu pa na 3, minus 2 na minus x možemo da napišemo kao 1 kroz 2 na x da se oslobodimo ovog negativnog izložioca i to je sve jednako 0. Idemo dalje, sljedeći korak, 2 na 2x smo prepisali, minus 7 puta, sad ovo 2 na 1 polovinu znamo za osobinu stepenovanja razlomkom, to je u stvari koren, to je koren iz 2 pa na x, je tako? Kroz, ovo će onda biti istom logikom koren iz 2 pa na treći, minus 1 kroz 2 na x jednako je 0.